Naš predstavnik u ovom sportu, Nikola Stevanović, zabeležio je treći start u okviru FIS Kupa i prvi nastup u ovoj zimskoj sezoni u kojoj ga očekuju još neka takmičenja i mogući odlazak na svetsko prvenstvo za juniore u Oberwiesenthal u Nemačkoj. Popularni Johnny, Nikola Stevanović, je mladi Smederevac, inače najmlađi takmičar, a u konkurenciji od ukupno 81 skakača bila je veoma jaka. Domaćini su imali kvotu od 20 skakača u razbihlu, a prisutne su bile Austrija sa 10, Češka, Poljska, Kina, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Švajcarska, Italija, Rusija i Slovenija sa 3 i sa po jednim predstavnikom Srbija i Velika Britanija. Skakalo se 2 dana na skakonici srednje veličine HS 78 metara sa vrlo niske kapije broj 4. Rezultat nije bio u prvom planu, da je Nikola imao nameru da postavi svoj novi zvanični rekord. Ipak, iako se od mladog Srbina u ovom trenutku i ne očekuje mnogo, Nikola je zabeležio skokove od 37 i 35 metara u zvaničnoj seriji, odnosno 39, 34 i 46 metara na treningu i ostavio dobar utisak jer je nastupio u oba dana i ostvario 2 plasmana. Nikola je imao prilike da se kali, pored vršnjaka iz Slovenije i drugih zemalja koji imaju daleko veći broj nastupa i takmičara koji pokušavaju da osvoje bodove za viši rang takmičenje, Continental Cup. Cilj je bio da se nakon zimskih priprema u Tarvisiju u Italiji startuje kako bi se probio led i sticalo iskustvo za naredne izazove tokom zime. Srbija je tako drugu godinu zaredom upisana u FIS zvanične dokumente kao nacija koja ima aktivnu skakača. Nikolin prvi nastup u drugoj sezoni na internacionalnoj sceni, ujedno je prvi zvaničan rezultat, ne računajući ranije takmičenja u mlađim konkurencijama u okviru nacionalnih takmičenja Slovenije u proteklih 5 godina. Inače, poznato je da ski skokovi u Srbiji nemaju tradiciju i da je Nikola Stevanović pionir ovog sporta. Uz oca Nenada i čitave porodicu, pitanje je da li bi naša zemlja dobila predstavnika u ski skokovima da oni nisu toliko uložili i založili. Da bi uopšte stigao do nivoa takmičara na kojem je sada, Nikola je morao da se sa ocem preseli u Sloveniju gde postoji uslovi za ovaj sport. Pomenimo, Nikolu u nastavku sezone očekuje još nekoliko takmičenja u FIS Kupu i mogući odlazak na svetsko prvenstvo za juniore u Oberwiesenthal u Nemačkoj.